Prnjavorski vatrogasci bit će učinkovitiji i spremni u gašenju vatrene stihije i u drugim akcijama spašavanja ljudskih života, jer su preselili u novi i modern vatrogasni dom, koji se prostire na 450 kvadrata. Objekat ima 5 velikih garaža i 3 mali, kao i veliki parking prostor za 10 vatrogasnih vozila, sa koliko ih raspolažu prnjavorski vatrogasci. Prostorije su opremljene savremenom opremom. Uslovi za rad, boravak i stručno savršavanje vatrogasaca su na izuzetno visokom nivou za razliku od stare lokacije. Nova lokacija ima dobru saobraćajnu povezanost, što je izuzetno bitno za obavljanje djelatnosti vatrogasne jedinice. Posebna zahvalnost načelniku opštine i predsjedniku skupštine, koji su sagledali dugogodišnji smještajni problem vatrogasne jedinice i upravo ušli u realizaciju. Vrijednost radova na izgradnji i opremanju objekta je oko 680.000 maraka, a sav novac je obezbijedila opština Prnjavor. Svečanu vrpcu na otvaranju su presjekli srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i načelnik Darko Tomaš. Želim da čestitam načelniku i njegovom timu na ovom uspjehu. Ovo je jedan od ljepših domova koje sam ja vidio vatrogasnih ovdje na ovim prostorima i samoj Republici Srpskoj. Mislim da je to sada riješen trajno jedan problem i da se možemo usmjeriti ka nekim drugim pitanjima i drugim problemima važnijim za lokalnu zajednicu. Svaki uspjeh lokalne zajednice je uspjeh Republike Srpske. Ja to tako doživljavam i veoma se radujem što u Prnjavoru vidim niz dokaza naših zajedničkih uspjeha. Tomaš je istakao da je vatrogasni dom jedan od važnih investicionih projekata i da je u Prnjavoru u posljednje 4 godine uloženo preko 16 miliona maraka investicija. I ovaj ovdje objekat danas, čim smo otvaranju prisustvovali, jeste dokaz da smo zaista mnogo radili i gradili i ono što smo nastojali jeste sve ono što se gradi i radi da zaista bude urađeno kvalitetno. Ono što sam uvjeren jeste da ćemo i u narednom periodu nastaviti na isti način da rješavamo probleme i prioritete građana Prnjavora. Ovom prilikom Tomaš i Dodik su obišli i radove na fudbalskom terenu na Vijaci, koji se gradi po projektu FIFA. Vrijednost ovih radova je oko 700.000 maraka. Načelnik je sa srpskim članom predsjedništva obišao i nedavno završeni kružni tok na magistralnom putu u ovom naselju.